razgovaramo sa doktorom i sada tam da vam upravo je završena vaša radionica. Na koju temu? Pa evo, ja sam imao prilike da sa đacima razgovaram o historiji Bosne i Hercegovine. Napravio sam jedan presjek ukupne prošlosti Bosne. Počeli smo od prahistorijskih vremena pa zaključno sa Dejtonskim mirovnim sporazumom, nastojeći da im približim iz svakog perioda naše historije ono što je najzanimljivije ili što su specifičnosti tog perioda. Mladi znaju istoriju, što je to što je najviše zanimljivo, što što su htjeli da znaju? Pa evo, mogu kazati da je ova grupa koja je slušala moju radionicu, to su Bošnjaci koji su rođeni u Turskoj, koji žive u Turskoj. Malo ko od njih zna bosanski jezik, svi znaju turski jezik, pa sam ja govorio na turskom jeziku. I ovo je fantastična prilika da ovdje u Sarajevu, u Bosni i Hercegovini, se vrate na svoje korijenje, da tako kažemo, dakle potiču njihovi djedovi, pradjedovi, i da poslušaju o historiji Bosne. Bilo im je zanimljivo, koliko sam vidio, posebno pitanja identiteta, o tome šta su Bošnjaci, ko su Bošnjaci, o porijeklu naziva Bosna, Bošnjaci, o tome je bilo na kraju najviše razgovora. I bilo je jedno pitanje zanimljivo o rimskoj prošlosti na ovim prostorima, koliko imamo danas, koliko nam je poznata ta rimska prošlost, rimsko nasljeđe, da li postoje istraživanja, da li danas na nekim dijelovima u Bosni može se naići na određene ostatke iz rimskih vremena i tako dalje. Tako da evo, bilo je raznovrsnih pitanja i ja sam pokušao da im približim i mislim da je bilo uspješno. Da li mladi iz Turske odlaze sa nekim novim saznanjima u Tursku i šta mislite, hoće se potruditi još više da nauče o historiji? Pa mislim da će im zanimacija za historiju Bosne i nakon ove ljetne škole i radionica koje smo im napravili iz historije Bosne i Hercegovine se uvećati definitivno, da će potražiti literaturu, knjige iz koje će pročitati o periodima naše prošlosti koji budu zanimali. Ja sam posebno htio da im stavim naglasak na to da pokušavaju razumjeti svu slojevitost, složenost i bogatstvo naše prošlosti, da ne gledaju prošlost crno-bijelom tehnikom, da je, jeli, ne, na neki način ne prihvataju konstrukcije koje postoje i u literaturi, posebno u balkanskim historiografijama koje su pisane zadnjih 100-150 godina, nego da pokušavaju, praveći analogiju sa drugim historijama drugih država i nacija, da pokušaju doći, približiti sebi šta su to historijski procesi i približiti sebi koliko je moguće više tu historijsku istinu. Kada je pitanju Bosna, htio sam im kazati da je vrlo važno znati da je Bosna oduvijek, od prahistorijskih vremena do historijskih vremena do današnjice, na razmjeđu svjetova, na razmjeđu civilizacija, kultura, da su u Bosni mnoge svoje tekovine ostavili mnogi narodi, mnoge države, civilizacije, imperije i tako dalje, da pokušaju razumjeti da je historija Bosne historija borbe za Bosnu, da su žive, posebno zadnjih 150 godina, antibosanske politike, prakse, ideologije, da pokušaju razumjeti koji su to stvarni problemi Bosne i bosanskog identiteta, posebno u zadnjih 150-200 godina, kako bi razumjeli sadašnjicu, kako bi razumjeli sve ono što se dešava danas u Bosni i kako bi razumjeli i prilike, ali i opasnosti koje vrebaju u budućnosti domovinu, državu Bosnu i Hercegovinu i njeno stanovništvo koje živi na ovom području. Sve to što ste rekli nam govori da treba poznavati prošlost kako bismo znali i o sadašnjosti. Hvala vam puno na ovom razgovoru, uspješno ste uradili radionicu, sa najbolje, vidimo se. Hvala vama, bilo mi zadovoljstvo.